Hercegovina kroz historiju je imala sinove koji su je branili, borili se za njenu slobodu i njenu teritoriju. Od davnina granice Bosne su bile zacrtane Drina, Una, Sava i Jadransko more. I to se stoljećima mijenjalo nije. Svako onaj koji je imao u planu da te granice prekroji, nailazio je na otpor. Zasjedanjem Zavnobiha te granice su potvrđene, a 25. novembar je uzet kao dan državnosti Bosne i Hercegovine. U vrijeme kada su granate sa Majevičkog uzvišenja Lisača padale po Tuzli, Živinicama i Kalesiji, taktički pripremljeni pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine kreću 8. novembra u oslobađanje tog četničkog uporišta. 24. novembra Lisača je pala, a zarobljen je 61 pripadnik vojske takozvane Republike Srpske, a dan kasnije na ovom uporištu zavjorila se zastava naše države, popularna Ljiljanka. Pa ovo je svakako jedna od najznačajnijih bitaka vođenih na Kalesijskom ratištu i rekao bih i šire od toga. Znači, ovo je mjesto, evo danas, nakon 20 godina iz ove perspektive, znači mjesto velikog podviga kalesijskih gazija i drugih boraca koje su jedinica koje su učestvovali u tome, znači mjesto posebnog nadahnuća i danas mjesto gdje mlađe generacije mogu učiti i o herojstvu naših boraca, ali i o onome čovječnosti, znači postupanje po pravilima Ženevske konvencije prema zarobljenim agresorskim vojnicima. Znači, mjesto je posebnog nadahnuća i naravno ovdje treba često dolaziti, ne samo na godišnjice. Kako je bilo u toj paklenoj akciji, najbolje svjedoči Mirzet Alić, jedan od učesnika ove akcije, kada je srušen daleko nadmoćni neprijatelj i kada je na najbolji način proslavljen Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Pa dobro, kada je pitanje Lisača, o njoj svi može pričati, obzirom na ovaj cilj same Lisače i na značaj oslobađanja ove kote koja je bila izuzetno značajna zbog ovih putnih komunikacija naših ovdje koje mi imamo i koje se vide sa ovog područja, tako da se oni u svakom momentu mogu da blokiraju određeni dio tih, odnosno da ometaju ono kretanje tim našim putem dole, i onda čak odavde su imali dobru poziciju za presjecanje ovog dijela dole prema Visu. Tako da u tom kontekstu Lisača je jedna od tih akcija koje su doista briljantno odigrane, a veliku tu zahvalnost dugujemo i kompletnom stanovništvu našem koje je bilo cijelo vrijeme uz nas tokom svih tih dana dok smo se ovdje borili. Zaista ni jednom trenutku nije nedostajalo bilo čega kad je to u pitanju. Kad pitanje sam onaj borbeni moral zaista je bio na visokom nivou. Jedno vrijeme su imali određeni manji problema, ali smo i to veoma brzo sanirali zahvaljujući određenom kadru, tad pogotovo našim pored komandanta Halila Ača i Keri Mešanović koji je odradio jednu fantastičnu stvar o kojoj se doista malo pričao u posljednje vrijeme i ja mislim da se nije uopšte nikad ni spominjala, to je hvatanje, iako su oni imali rele koji su nas mogli da ometaju u našem govoru, komunikaciji, svakodnevno. Međutim, zahvaljujući profesionalnosti ljudi koji su bili u profesionalnoj armiji u Bišoj, a to je naš načelnik veze Mujko i načelnik štaba Fahdi Mešanović, kad smo mi njih dobili na vezi, onda smo iskoristili tu priliku i tako da smo u tom momentu, svakog momentu znali njihovo kretanje i napad gdje će da idu. Od tog momenta pa nadalje mi smo faški bili briljantni i tako da i one jedinice koje su bile nešto malo da kažem, pogotovo tuzlanska jedinica skeptična u samom dolasku pa se malo istrašile, ta su dobile elan i tako da nijednom momentu nije bilo problema. Pogotovo je onaj dio kada je u pitanju zarobljavanja onih naših pripadnika, onih 61. neprijateljskog vojnika i ono maksimalno postupanje po Ženevskoj konvenciji sa tim ljudima je zaista bila prava stvar, tako da po tom pitanju možemo se zaista ponositi i danas na dobro odrađen posao po tom pitanju. Bitka na Lisači zaista bila jaka jaka bitka, ali eto kažem, pobjedili smo u tom dijelu i pomjeli smo njih sa ovog dijela odavde, tako da smo već dobili dobar dio i teritorije i dobro na neki način nesmetano dio barove komunikacije s ove strane kad je to u pitanju.
Tako da o Listači se kad može pričati zaista puno i to je ipak nešto za istoriju. I nažalost imali smo i knjigu koja je rađena povodom Listače. Urađena je, ja mislim, knjiga već ima nekoliko godina, ali eto još nije izašla u štampu. Nedostaju nam financijska sredstva. Jedno vrijeme smo bili obezbijedili i to, pa su opet nastali neki problemi. Tako da, nažalost, kažem, nije izdata, ali nadam se da ćemo je pokrenuti ponovo, pa da i ona izađe do iduće godišnjice, ako je to bude kako moguće. Ono što raduje svakako je i činjenica da i profesori historije sve više doprinose da se ova bitka ne zaboravi prenošenjem znanja na mlađe naraštaje. Tako je na 20. godišnjicu od oslobađanja Lisače došao i veliki broj učenika koji su predvođeni profesorima Edinom Lokmićem, Samirom Halilovićem i Ekremom Sakićem dali svoj doprinos obilježavanju, ali i učenju onome što se uistinu desilo. Bože mi. Poštovani prisutni, ja sam Amina Jajčević. Pročitat ću vam referat povodom 20. godišnjice oslobađanja Lisače. Bitka za oslobađanje Lisače započela je 8. novembra 1994. godine, nakon izviđanja razrađenih planova i izdavanja naredbe od strane komande operativne grupe 4 Armije Republike Bosne i Hercegovine i trajala je do 25. novembra 1994. godine. Jedinice 241. Sprečansko-muslimanske lahke brigade Gazije uz sadejstvo 245. Brdske brigade dobile su zadatak da oslobode Lisaču. Lisača je imala strateški položaj sa kojeg je vršena kontrola više putnih komunikacija i prilazi Majevici na kojoj je dominiralo nekoliko strateških kota. Velika i mala Jelica, Kolijevka, Konjic i Stolce. Na Stolcama je bila radio relejna veza, preko koje je agresor održavao cijeli sistem veza. Bila je od izuzetne važnosti jer je agresor imao plan spajanja snaga najkraćom linijom od Lisače preko Dubnice do Visa. Zbog toga ju je trebalo osloboditi kako bi se spriječili ti planovi i stvorile pretpostavke za oslobađanje Stolca i Konjica. Posljednjih agregorskih barijera prema Semberiji i Postavini. U prvoj fazi borbe jedince kalesijskih gazija 241. brigade su zauzele plato između Male Jelce i Lisače i izvršile odsjecanje Lisače, a snaga agresora stavile u potpuno okruženje. U toku blokade agresori su stalno pokušavali iz svih pravaca deblokirati Lisaču i izvući svoje snage, uključujući svoje najelitnije jedince kao što su takozvani Mandine Četnike, Vukove Sadrine, policiju iz Ugljevika i druge, pritom koristeći helikoptere, rakete velike razorne moći i bojne otrove. Međutim, ni to nije pomoglo da vrate izgubljene položaje i deblokiraju svoje jedinice na Lisači. 14. novembra 1994. godine formiraju se združene snage operativne grupe 4 sa ciljem odbrane dostignutih linija i nastavka oslobađanja Lisače. Glavni zadatak odbrane oslobađanja oslobođenog platoa povjeren je jedincama 241. Sprečansko-muslimanske lahke brigade. Nakon 17 dana neprekidne borbe i uspostavljenih pregovora sa agresorskim komandantima, borci 241. brigade su uspjeli staviti jedince agresora u okruženje, zatim ih nagovoriti na predaju 25. novembra 1994. godine i ovladati objektom Lisača. Tako je proširena slobodna teritorija za novih 5 km². Na Lisači je zarobljeno 61 živ agresorski vojnik, a bilo je i 7 poginulih. Nakon zarobljavanja isti su predati Međunarodnom križu. Svi oni su kasnije živi i zdravi razmijenjeni. Cijeli taj događaj snimljen je kamerom u kojem se najbolje vidi način kako je naša oslobodilačka armija Republike Bosne i Hercegovine poštovala Ženevsku konvenciju. Pored vojnika, zarobljeno je 7 minobacača 60 mm, 2 minobacača 80 mm, 75 automatskih pušaka, 10 pištolja, 6 ručnih bacača i oko 10.000 komada pješadijske municije. Nakon toga, jedinice 245. Brdske brigade, u čijoj je zoni odgovornost bila Lisača, zaposjedaju nove linije odbrane.
Tako je nastavljena odbrana Lisače do kraja agresije na Bosnu i Hercegovinu. Pobjedu na Lisači izvojavale su združene jedinice drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, ali najveći dio posla odradili borci Kalesijskih gazija, 241. Sprečansko-muslimanske lahke brigade. Mi smo danas ponosni na jednu od najveličanstvenijih pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine i naših kalesijskih jedinica. Mi, a posebno naraštaj mlađi, ne smijemo nikad zaboraviti naše šehide, ratne i vojne invalide i kalesijske borce koji su branili svoje teritorije kako bi spriječili zločine i genocide, koji su u borbama iskazivali neviđenu hrabrost, koji su vodili odbrambeni, a potom i oslobodilački rat, koji su oslobodili Kalesiju, u to vrijeme prvi oslobođeni grad u Bosni i Hercegovini, zatim koji su uspjeli osloboditi više od polovine okupirane teritorije općine, kao i učešće u oslobađanju teritorija širom naše Bosne i Hercegovine. Nažalost, mnogi kalesijski borci izgubili su svoje živote u borbama sa daleko nadmoćnijim i naoružanijim agresorom u odbrani Bosne i Hercegovine. Zato vas pozivam da im učenjem Fatihe ili na drugi način odamo počast. Neka im je vječni rahmet, hvala vam na pažnju. A sreća za Kalesiju je što ima i ljude koji će podsjećati djecu što se uistinu desilo u Bosni i Hercegovini u periodu 92. do 95. godine. Da, svakako, danas je 20. godišnjica od obilježavanja jedne od najveličanstvenijih bitaka tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu u periodu 92. i 95. godine. Kada je riječ o ovim obilježavanjima, svakako da je najvažnije da učesnici tih dešavanja i oni koji na neki način kroz institucije prate, odnosno boračke organizacije, animiraju sve škole, posebno one koji su na neki način vezani strukom, profesore, nastavnike historije, da što više pažnje posvete obilježavanju svih značajnih historijskih datuma, posebno onih značajnih datuma iz zadnjeg perioda, odnosno perioda agresije na Bosnu i Hercegovinu. Evo, mi se na neki način trudimo da, koliko smo u mogućnosti, da izvedemo jedan broj djece i damo doprinos u obilježavanju ovih značajnih datuma i trudit ćemo se naravno i u narednom periodu, gdje god budemo imali priliku, da se odazovemo, da izvedemo mlade naraštaje, da ih podsjetimo na sve ono što se dešavalo, da ih učimo o tome i da podvučemo jednu crtu i kažemo da to nikada ne smijemo zaboraviti i moramo cijeniti sve ono što su naši šehidi, današnji demobilizani borci, dali za odbranu ove naše domovine. A svi učesnici ovogodišnjeg pohoda na Lisaču odali su i počast onima koji živote dadoše za slobodu Bosne i Hercegovine, odnosno za slobodnu Lisaču. Cvijeće su pored predstavnika općine položili i predstavnici boračkih organizacija. A svim prisutnima se obratio i načelnik Kalesije Rasim Omerović. Želim posebno posalamiti porodice poginulih na Lisači, a i svih naših šehida, a i vas svakako ovdje koji evo došli ste u ovako velikom broju i još jednom vam hvala. Ovo što mi dolazimo svake godine na obilježavanje svih naših značajnih bitki na prostoru općine Kalesije jeste i zbog ovih mladih koji su danas došli i njima posebno hvala, da na neki način ne bi se zaboravilo ono što se dešavalo u proteklom ratu. Jako bitno nam je ne zaboraviti to, jako bitno nam je posjećati se i jako bitno nam je da dolazimo na ovakva mjesta u što većem broju. Vaš dolazak, evo i danas, pokazuje da mi sigurno ono što se desilo na ovome platovu ovdje nećemo zaboraviti i da ćemo prenijeti na naša pokoljenja. Svakako i ovaj današnji referat će biti posvećen ovome i dobro je da jednoga dana se odlučimo da učenike dovodimo ovdje, pogotovo u profesore istorije, da im dovedu i da drže ovdje istorijske časove. Evo, danas je bila prilika, jako lijepo vrijeme, da se izađe i vjerujte, to je najbolja ekskurzija koja se može organizovati i napraviti, da se vidi mjesto gdje se to sve dešavalo, gdje je sigurno jedna od najboljih i najjačih bitaka u Bosni i Hercegovini odvijana i vi dobro znate o broju zarobljenih neprijateljskih vojnika na ovome platovu i sama ona predaja koja je se dešavala od strane naših boraca, kako se ponašali, je sigurno primjer i danas svima u svijetu.
Zato vas molim da znači što većem broju dolazimo, posjećamo se na sve ovo što se dešavalo i da, evo kažem, nikad to ne zaboravimo. Ja sam u proteklih 10 godina, evo na čelu ove općine, pokušali smo da i uradili na svim značajnim mjestima spomen obilježja i ostavili da se to zna gdje se to dešavalo i uradili smo to tamo gdje su već stradale. Mi smo uspjeli ponovo obnoviti i naš zadatak jeste i u narednom periodu da ovo sačuvamo, da obilazimo i da dolazimo, da se posjećamo na sve to. Zato vam još jednom hvala svima i nadamo se ako Bog da, evo, da ćemo i danas posle ovog referata koji ćemo čuti tamo na platovu, da ćemo i u narednom periodu prenijeti svima ovima ostalim da dođu, jer vidite da je lijepo ovdje doći, lijepo posjetiti se na ono šta se to desilo u proteklom ratu. Hvala vam još jednom svima, posebno hvala ovim učesnicima bitke na Lisači koji su danas ponovo došli da se posjete na ono sve što se desilo u prošlom periodu. Hvala vam još jednom svima. A ova bitka izuzetno bila bitna i za očuvanje državnosti Bosne i Hercegovine koja je sačuvana, tako da je 25. novembar za građane Bosne i Hercegovine praznik. Nažalost, on se obilježava samo u jednom dijelu Bosne i Hercegovine. Pa dan državnosti, odnosno dan prvog zasjedanja Zavnobiha, je svakako jedan od značajnih datuma u hiljadugodišnjoj istoriji države Bosne i Hercegovine. Znači, to je spada, ja bih ga stavio u red, znači iz značajnih datuma, poče od povelje Kulina Bana, od krunisanja prvog bosanskog kralja, pa onda i nekih drugih datuma, znači u novijoj istoriji referendum za nezavisnost, suverenost Bosne i Hercegovine, priznanje države Bosne i Hercegovine, znači to je datum koji je značajan kontinuitet održavanja državnosti Bosne i Hercegovine i trebamo ga obilježavati i sa svim onim sadržajima koji je, kako je običajno, normalnim evropskim državama. No, borci koji su se borili za državnost Bosne i Hercegovine nisu zadovoljni njenom podjelom, ali ona je i dalje u granicama Drina, Una, Sava i Jadransko more. Pa dobro, granice su ostale iste, ovo je jedna prolazna faza u ovom, kao posljedica destabilizacije države Bosne i Hercegovine posle agresije, ali ja... Po meni ovo je samo jedna prolazna faza, Bosna i Hercegovina je bila država i sa svojim kontinuitetom, sa svojim granicama i tako će ostati. A 247 delegata je 1943. godine izglasalo da je Bosna i Hercegovina država u sastavu Jugoslavije i da ona nije ni muslimanska, ni hrvatska, ni srpska, nego da je i muslimanska, i hrvatska, i srpska. U ratu se to u više navrata dokazalo, jer su u armiji Republike Bosne i Hercegovine bili i Srbi, i muslimani, i Hrvati, dok su ostale formacije bili neprijatelji državnosti Bosne i Hercegovine. E pa državo, sretan ti, dan državnosti.